Posle potpisivanja sporazuma o saradnji i bratevinju sa opštinom Vrnjačka Banja, delegacija opštine Kučevo posetit će Vrnjačku Banju i upoznati je sa programom na razvoju turizma kako bi se utvrdile aktivnosti i realizovali projekti da se turizam u opštini Kučevo podigne na jedan viši nivo i ovaj kraj postane značajna turistička destinacija u Braničevskom okrugu i istočnoj Srbiji, a ujedno i učešće u zajedničkoj turističkoj ponudi ovih dveju bratskih opština. Kao što je i predsjednik opštine Vrnjačka Banja, gospodin Đurović, naglasio, ono što prvo planiramo nakon ovog svečanog čina jeste da delegacija opštine Kučevo, na čelu sa svim onim ljudima koji se direktno bave turizmom u samoj opštini Kučevo i na čelu sa predsjednikom i zamenikom predsjednika, ode u Vrnjačku Banju i da se upozna sa svim onim, da kažemo, značajnim stvarima unutar Vrnjačke Banje u samom funkcionisanju turizma u opštini Vrnjačka Banja. To je ono što je prvo kako bismo dobili smernice u kom daljem pracu treba da se razvija sama naša turistička organizacija i kako bismo što pre došli do nekih nivoa i znanja da možemo da ispratimo, a to je da zajedno učestvujemo kako u domaćim, a tako i u međunarodnim konkursima, kako bismo što više ljudi uspeli iz privatnog sektora da dovučemo, da zainteresujemo da dođu u našu opštinu i da iskoriste sve ove prirodne resurse koje naša opština nesumnjivo posjeduje. Evo, ja bih još jednom samo naglasio da nam je od izuzetne važnosti podrška Vlade Republike Srbije, čemu svedoči i prisustvo državnog sekretara u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija Vlade Republike Srbije. To je nama siguran znak i signal da država podržava ovaj projekat zajedno na čelu sa našim predsjednikom Aleksandrom Vučićem i da imamo zaista jak vetar u leđa da ova priča zaživi i da možemo svi da imamo korist od ovog protokola. Opština Kučevo u narednom periodu radit će na izgradnji turističke infrastrukture u cilju razvoja sportskog i verskog turizma i na očuvanju prirodnih bogatstava, u prvom redu pećine, ravništarka i ceremošnja, arheološka nalazišta, ali i zanimljivi narodni običaj i manifestacije sa dugom tradicijom. Ono što mi želimo da, na čemu baziramo naš turizam, jeste na sportskom turizmu prvenstveno, zatim na verskom turizmu, a zatim na onom delu turizma koji podrazumeva pećine i prirodne lepote naše kraje. Mi za sad naporno radimo kako bismo našu infrastrukturu podijeli na taj željeni nivo. Mi imamo, što se tiče sportskog rekreativnog turizma, imamo jedan teren sa veštačkom travom, imamo dva terena, da kažemo, sa prirodnom travom, imamo halu, tako da postoji jedna dobra baza, imamo hotel koji u sebi ima i spa centar i teretane, gde sportisti mogu da dođu i da se spremaju nesmetano, zašto imamo, da kažemo, i dokaze unazad par godina je to adekvatno, na adekvatnom nivou, ali imamo želju da još više uložimo u to kako bi što više sportskih ekipa i sportskih poslenika došlo u našu opštinu i kako bi iskoristili sav ovaj potencijal da mogu da se adekvatno spreme za svoje, da kažemo, sportske izazove. Zatim, kao što sam i rekao, verski turizam, manastir Tumane se nalazi na granici maltene sa našom opštinom. Mi ulažemo u infrastrukturu, evo, radi se put, da kažemo, Turija Rakova bara, znači to je jedan put u koji je Vlada Republike Srbije uložila 144 miliona dinara kako bismo poboljšali putnu infrastrukturu, kako bi svi oni građani koji dolaze ne samo iz naše zemlje, već i iz inostranstva mogli da se kreću adekvatnim putem i kako bi što bezbednije stigli do određenih turističkih destinacija. Što se tiče samih pećina, mi imamo aktivnu pećinu Ceremošnju, pećinu Ravništarku, radimo na otvaranju Dubočke pećine koje je biser speleološkog turizma, zatim radimo na otvaranju Ševičke pećine, tako da će biti u budućnosti uz pomoć, naravno, opštine Vrnjačka Banja, moći ćemo da podignemo na još jedan značajno viši nivo i da samim tim ostvarimo sve ono što smo zacrtali. U svetlu ovih novih epidemioloških situacija koje se dešavaju ne samo u Srbiji, već u celom svetu, mi imamo želju, pošto dosta naših stanovnika živi u rasejanju i inostranstvu, želimo da te ljude privučemo i da vratimo, da ih zainteresujemo, da možda počnu da razmišljaju, da se vrate u svojoj kući i da na svojim, da kažemo, ognjištima doprinesu razvoju ne samo turizma, već i cijelog kraja. Rukovodstvo opštine Kučevo želi da iskustvo i znanje opštine Vrnjačka Banja iskoristi i tako doprinese uspešnom razvoju turizma kako bi ovaj kraj bio prepoznatljiv kao važna turistička destinacija u Srbiji.